Rafaela! Gde mi je drug? Spava. Spava. Srce. Gde si ti do sad, majstor? Ovde, malo sam da večevam pažanice. Evo, deco, korumpirani doktor i časte. Šta ti je to? Ovo je moje oružje. Evo, ovo je oružje. Ne, samo provjeravali je kod vas isto da je nestalo struje. Thank you.